Želimo vam dobro večer, poštovani gledaoci i gledateljke. Pratite centralnu informativnu emisiju Zenica Info. U nastavku pogledajte vijesti dana. Služba za imovinsko-pravne, geodetske poslove i katastar nekretnina grada Zenica pokrenuli anketu na izradi urbanističkog plana Zenica za period 2021-2041 godina. Zenička projektantska kuća AXA DOO korisnik je sredstava po voucher programu kojeg je finansirala Švedska. Međunarodni rukometni turnir Zenica Handball Cup 2022. u organizaciji škole rukometa Čelik Junior održava se od 14. do 16. januara. Grad Zenica i njegova služba za imovinsko-pravne, geodetske poslove i katastar nekretnina pokrenuli su anketu u sklopu aktivnosti na izradi urbanističkog plana Zenica za period 2021-2041 godina, da bi građani izrazili vlastito mišljenje i doprinijeli kreiranju inovativnog i realnog razvoja grada po mjeri svih stanovnika grada. Urbanistički plan je razvojni planski dokument i jako je važan, jer će on biti temelj svih budućih planiranih aktivnosti, projekata i programa za period od narednih 20 godina. I zato je u postupku njegove izrade neophodno uključivanje svih građana i građanki Zenice o pitanjima budućeg razvoja grada. Zbog toga je služba za imovinsko-pravne, geodetske poslove i katastar nekretnina grada Zenica i pokrenula anketu putem koje građani Zenice mogu izraziti svoje mišljenje, ideje i opredjeljenja u kreiranju budućeg plana razvoja grada, pojašnjava stručna saradnica za poslove urbanizma u upravi grada Zenica. Suština ove ankete je zapravo da se uključe što veći broj građana, da svojim idejama, konstruktivnim prijedlozima i opredjeljenjem vezanom na ponuđena pitanja anketna, dadnu svoje mišljenje, svoj stav kako žele da nam izgleda Zenica u narednih 20 godina. I da se uključe u izradu ovog plana, s tim da ovo nije jedino uključenje građana. U fazi nacrta izrade urbanističkog plana, građani će imati mogućnost da u tom periodu izjasne se isto tako sa svojim predlozima i idejama na nacrt tog plana. Anketa sadrži pitanja o problemima i potrebama građana koji žive u gradu Zenica. Anonimna je i namijenjena svim sugrađanima. Anketa je postavljena na stranici grada Zenica, to je web stranica, s tim da je za sve one građane koji nemaju mogućnost elektronskog pristupa napravljeno u pismenoj formi listići anketni koji su distribuirani po mjesnim zajednicama. Dakle, već sljedeće sedmice građani Zenice će imati mogućnost da pismenim putem popune te ankete u mjesnim zajednicama. To je 39 mjesnih zajednica koje se nalaze u obuhvatu urbanističkog plana. Anketa će za popunjavanje biti dostupna do 11. februara. Za Zenica Info, Vesna Jovanović. Za pomoć poduzetnicima u borbi protiv posljedica izazvanih COVID-19 pandemijom, a u okviru zajedničkog projekta Evropske unije i vlade Savezne Republike Njemačke, EU for Business Recovery, GIZ je objavio javni poziv za prijavu interesa u oblasti metalskog, mašinskog i drvnog sektora. Javni poziv ostaje otvoren do 31. januara 2022. godine. Projekat EU for Business Recovery je novi projekat koji je pokrenut prošle godine, a ima za cilj da podrži biznise u Bosni i Hercegovini u prevladavanju negativnog učinka pandemije COVID-19 stvaranjem otpornijeg poslovnog okruženja. U okviru ovog projekta GIZ je objavio javni poziv. Trenutno je otvoren javni poziv za iskazivanje interesa. Dakle, sve kompanije koje se prijavi da su zainteresovane za primanje grant sredstava, njima će biti dostupna tehnička asistencija za izradu planova za kontinuitet poslovanja. I nakon izrade tih planova, odabranim kompanijama će biti ponuđena grant sredstva za implementaciju aktivnosti koje su identifikovane upravo u tim planovima kontinuiteta poslovanja. Prerađivačka industrija teško je pogođena pandemijom COVID-19.
Lanci snabdijevanja su poremećeni, preduzeća rade smanjenim kapacitetom i veliki broj radnih mjesta je u opasnosti. Iz tog razloga Evropska unija i vlada Savezne Republike Njemačke pomoći će malim i srednjim preduzećima u metaloprerađivačkoj i drvoprerađivačkoj industriji da obnove lance snabdijevanja, povećaju pristup glavnim tržištima i razviju održive poslovne modele. Svi koji se mogu prijaviti jesu pravna lica iz Bosne i Hercegovine koja pripadaju kategoriji mikromalih i srednjih preduzeća, a u sektorima metalne, mašinske i drvne industrije. Podnošenje prijave je moguće učiniti online putem aplikacijskog portala projekta. U okviru javnog poziva kompanije će biti podržane u izradi planova, a nakon izrade planova bespovratna sredstva u ukupnom iznosu od 2,25 miliona eura će biti ponuđena odabranim korisnicima kako bi održali kontinuitet poslovanja. Za Zenica Info, Bekzada Mandžuka. Zenička projektantska kuća AXA DOO korisnik je sredstava po voucher programu kojeg je finansirala Švedska, a implementirala Agencija za razvoj preduzeća EDA iz Banja Luke. U realizaciji voucher programa partneri su bili Zenička razvojna agencija ZEDA i grad Zenica, a podrška je obezbijeđena kroz mehanizam za podršku u implementaciji strategija razvoja malih i srednjih preduzeća projekta SBA u BiH. AXA DOO Zenica aplicirala je za projekat digitalizacije koji se odnosio na uvođenje jednog novog softvera koji se tiče mjerenja utroška sati svakog zaposlenika koji radi na konkretnom projektu. Ti se sati ovjeravaju od strane našeg klijenta u Americi i takvi podaci nama služe dalje za fakturisanje. To je jedan dosta složen proces na koji smo mi gubili dosta vremena i onda smo došli na ideju da napravimo softver koji bi nam to pojednostavio. Tako da svaki radnik, znači čim krene da radi na određenom projektu, ulazi kroz taj softver u taj projekat i tako se bilježe sati. Ti sati se dalje prosljeđuju našem klijentu, klijent to odobrava i onda se svi ti podaci, odnosno ti sati generišu u fakturu koju mi ispostavljamo. Time tracking software je software koji je nama zapravo dosta olakšao rad u praćenju sati po projektima za koje mi radimo za američko tržište. S obzirom na to da je dakle svaki projekat plaćen u odnosu na utrošene sate, jako je teško upratiti sve sate koje naši uposlenici utroše po svakom projektu, pogotovo zbog toga što u isto vrijeme znamo raditi na više projekata, a isto tako više uposlenika zna u isto vrijeme raditi na jednom te istom projektu. Više benefita kao rezultat realizacije projekta digitalizacije u projektantskoj kući AXA Zenica. Na ovaj način smo mi ubrzali određene procese, pojednostavili ih i napravili situaciju da i naši zaposlenici u svakom trenutku otprilike znaju koliko sati imaju potrošenih, jer su i njihova primanja bazirana na satu. AXA Zenica osnovana je 1989. godine i bavi se uslugama projektovanja, arhitekture, konstrukcija, nadzora i drugim uslugama. Za Zenica Info, Šerif Babić. Gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović uputio je čestitku u povodu 15. januara Dana vozača i automehaničara. Da vam putevi kojima svakodnevno vozite donesu kilometre sreće i uspjeha, a da motori vaših vozila rade besprijekorno kao sat, te ono najvažnije, da vam vožnja bude sigurna. Svoju misiju izvršavate po svim vremenskim uvjetima i u svakom dijelu svijeta, a život koji provodite na točkovima i sa glavom u torbi zaslužuje ogromno poštovanje. Automehaničari su vaša desna ruka i zajedno činite nerazdvojnu cjelinu. Još jednom, najiskrenije, sretan 15. januar, Dan vozača i automehaničara, poručio je gradonačelnik Fuad Kasumović. Sportsko-rekreativni klub Bosna iz Zenice je sportska organizacija iz oblasti sportova na vodi, raftinga, kajaka, ronjenja i plivanja kao i drugih sportova u prirodi. U sklopu ovog kluba formirana je interventna spasilačka služba.
U ovom vrijednom sportskom kolektivu koji je za svoj rad višestruko nagrađivan, sinoć je održana godišnja skupština na kojoj su sumirani rezultati iz proteklog perioda i usvojeni planovi za 2022. godinu. Klub trenutno broji 60 aktivnih članova. Aktuelna pandemija koronavirusa u protekle dvije godine poremetila je plan sportskih aktivnosti učešća Sportsko-rekreativnog kluba Bosna na takmičenjima. Zbog pandemije koronavirusa u protekloj 2020. godini su otkazana gotovo sva rafting takmičenja u Evropi pa i u Bosni i Hercegovini. Ovo je iskorišteno za realizaciju rekreativnih sadržaja rafting, regate, brdski biciklizam i planinarenje na rijekama, jezerima i planinama, kao i realizaciju ekoloških akcija. U 2021. godini Bosna je učestvovala na 4 rafting takmičenja. Ono što je bitno napomenuti da smo mi pored otežanih uslova učestvovali u svim akcijama spašavanja, pomoći građanima i sve ono što smo mogli uraditi. A sve prilike koje su nama dozvoljavale, mi smo trenirali i učestvovali na određenim takmičenjima koje želimo sad prezentovati i pokazati u javnosti. Ono što je značajno da smo planirali aktivnosti u 2022. godini, to je da u raftingu se održava svjetsko prvenstvo u Bosni i Hercegovini, to jest u Banja Luci, i mi se planiramo pripremati pored svih ovih okolnosti za učešće na tom takmičenju. Od 2010. godine u sklopu ovog kluba formirana je interventna spasilačka služba. Upravo ovaj segment djelovanja proteklih godina odigrao je važnu ulogu u spašavanju ljudi i materijalno-tehničkih sredstava. Najznačajnije spasilačke misije su bile pretrage za nestalim ili utopljenim licima, kao što je pretraga za utopljenim radnicima turske firme Čengiz u Begovom Hanu. Pa naša prednost svakako je što smo mi posjedovali određenu opremu za sportske aktivnosti i svu tu opremu smo praktično koristili u te svrhe. Ono što je bitno napomenuti da mi imamo dosta obučeni ljudi u raznim specijalnosti koji su svakako dobro došli i dosta njih se priključilo našoj organizaciji i dosta nam je pomoglo da pomognemo i građanima i dijelimo sve te naše sposobnosti u tim akcijama kada je potrebno. Skupština je zbog radnih obaveza razriješila dosadašnje članove upravnog odbora, dok su novi članovi Ajdin Isaković, Bojan Alić i Demir Šabanović. Novi članovi nadzornog odbora su Tarik Đidić, Kenan Hrustanović i Nadir Kahrić. Za predsjednika skupštine imenovan je Dragan Trivičević, dok će funkciju zamjenika obavljati Samir Zukić. Pismene zahvalnice za uspješnu saradnju između ostalog dodijeljene su pravnim i fizičkim licima, među kojima su grad Zenica, Federalna uprava civilne zaštite, Ministarstvo unutrašnjih poslova Zeničko-dobojskog kantona, specijalna jedinica i drugi. Za Zenica Info, Mirsad Pripuljac. U okviru projekta Drevni liri u Gradskom muzeju Zenica biće upriličena izložba stripa. Radi se o izložbi stripa i knjizi stripa pod nazivom Suv, stope u vremenu, koja je plod rada pet autora: Ismeta Erdića, Zdravka Cvjetkovića, Besima Maglića, Adnanina Jašarevića i Kenana Halilovića. Riječ je o uglavnom nekadašnjim polaznicima Zeničke škole stripa, koji su se ponovo okupili, eto, skoro 30 godina poslije, da bi svom gradu i državi poklonili jedinstvenu knjigu stripa koja se bavi našim nasljeđem. Knjiga stripa Suv je rijetkost na bosansko-hercegovačkoj sceni, jer u Bosni i Hercegovini izdavači ne objavljuju stripove ili to čine vrlo rijetko. Stoga je značajan doprinos razvoj devete umjetnosti u našoj domovini i ujedno postrijek ne samo renomiranim autorima, nego i mlađima koji dolaze. Zenička škola stripa datira od 1994. godine i aktivna je i danas, a do sada je u Zenici objavljeno 17 izdanja strip revije Horostop, jedan specijal Z stripa i jedan specijal Eko stripa. Izložba i knjiga stripa biće promovirane sredinom mjeseca januara u Muzeju grada Zenica. Za Zenica Info, Adla Kamber.
Međunarodni rukometni turnir Zenica Handball Cup 2022. u organizaciji škole rukometa Čelik Junior održava se od 14. do 16. januara. Na ovogodišnjem 12. izdanju ovog turnira nastupaju ekipe iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Uz domaćina škole rukometa Čelik Junior, između ostalih pozvani su Bosna Visoko, Iskra Bugojno, Kiseljak, Sloga Parnjavor i drugi. Pa naravno smo zadovoljni obzirom na sveukupnu situaciju koja trenutno vlada. Evo, hvala našim prijateljima sportskim koji su došli iz Srbije i Hrvatske i učinili ovaj turnir izuzetno kvalitetnim i jakim. Moram da priznam da je veoma teško bilo organizovati sve ovo. Potrudili smo se, radili smo puno, radili smo kvalitetno da ispoštujemo sve mjere, sve ostale ove stvari koje zahtijevaju nadležne službe. I mogu da kažem sigurno da potvrdim vaše tvrdnje da je ovo jedan od jačih turnira koji je do sad bio. Turnir danas završava sutra, kada? Juče je počeo, danas igramo cijeli dan, sutra se završava negdje u popodnevnim satima sa klasičnim dodjelama priznanja, medalja i pehara. Ove godine na turniru učestvuju i Slavonski Brod, Metković, Sloga Kraljevo. Radimo za malu djecu, znači da se oni razvijaju u sportskom duhu, ko će izići igrač od njih, hoće li ispast igrača, hoćemo li, nije bitno. Ovo druženje, stvaranje prijateljstva za budućnost, mislim da su to neke stvari koje ostaju kroz cijeli život, koje se kasnije ne mogu nadomjestiti ako i niste stvorili u djetinjstvu. Vjerujem da ćete ponijeti lijepe utiske iz Zenice. Sigurno. Domaćin i organizator turnira Čelik Junior za najbolje pojedince ekipe pripremaju prigodna priznanja. Turnir se igra u areni Husein Smajlović uz poštivanje svih higijensko-epidemioloških mjera i bez prisustva publike. Finalni mečevi na programu su sutra 16. januara u poslijepodnevnim satima. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u večerašnjem izdanju centralne informativne emisije Zenica Info. Ove, ali i ostale aktuelnosti možete potražiti na našem web portalu zenicainfo.ba. Hvala vam za pažnju i doviđenja.